naši đaci iz tehničke škole. Vi pratite naši podcast Okirja TV ovdje. Moje ime je Stanković Ognjen, profesor Kustos muzeja. Šta bi se stvarno desilo? U pitanju je vanzemaljac. I šta je to? Kako su pojavili tih vanzemaljaci? Da li postoji vanzemaljac? Idemo. Vanzemaljsko čudovište je hipotetičko stvorenje za koji se spekuliše i navodi da je vanzemaljskog porekla. Takva stvorenja se često opisuju u kontekstu NLO, NLO teritorija i fikcijskih dela. Neki poznati tipovi vanzemaljskih čudovišta uključuju čudovište iz Spletwooda, visoki humanoid sa glavom u obliku lopate. Prijavljivano je u kontekstu navodih susreta sa vanzemaljskim bičama. Sivi humanoidi dakle sa sivom ili zelenkastom košom, velikim očima u obliku badema i malim nozdrvama. Obično su visoki oko 1 metar, često se pominju u vezi sa incidentom u Roswellu i navodnim otmicama. Goblin iz Hopkinsvilla, mali zelenkasto-srebrni humanoidi koji su opisani u jednom od izveštaja o navodnim susretima. Mali zeleni ljudi, minijaturni humanoidi sa zelenom kožom, iako takve opise retko podržavaju dokazi iz stvarnog života. Gmizavci i gmizavci, visoki krljušnjima prekriveni humanoidi. Ovaj stvorenja se često povezuje sa teorijama zavere i pominju se u kontekstu drevnih metova i legendi, kao što je bog Sobek u drevnom Egiptu. Nebeska riba i izduženi vizualni artefakti koji se ponekad pojavljuju na fotografijama i videozapisima. Obično se smatra da su uzrokovani zamučenjem pokreta letećih insekata. Ovi opisi vanzemaljskih čudovišta variraju u zavisnosti od kulture, ličnih zapažanja i umjetničkih interpretacija. Važno je napomenuti da većina ovih stvorenja nema naučne dokaze i često se posmatraju sa skepticizmom ili kao deo folklora i popularne kulture. Vanzemaljac je pridjev koji se odnosi na nešto što je povezano sa drugom planetom ili vanzemaljskim prostorom. Opisuje objekte, fenomene ili bića koje potiču ili se nalaze van naše planete Zemlje. Glavni aspekt je značenja riječi vanzemaljac. Broj 1. Poreklo. Povezano sa drugom planetom ili zvezdanim sistemom osim Zemlje. Na primjer, vanzemaljski brod koji je došao iz druge galaksije. Broj 2. Stvorenja. Odnosi se na vanzemaljska bića koja mogu postojati na drugim planetama ili u svemiru. Na primjer, vanzemaljske civilizacije koje mogu imati sopstvenu tehnologiju i oblik života. Broj 3. Tehnologija. Odnosi se na tehnologiju, aparate ili uređaje koje su stvorili ili koristili vanzemaljci. Na primjer, vanzemaljska tehnologija koja je superiornija našim zemaljskim pandanima. Broj 4. Kulture i civilizacije. Opisuje hipotetičke vanzemaljske kulture i civilizacije koje mogu postojati na drugim svetovima, na primjer proučavanje vanzemaljske kulture putem arheoloških nalaza ili posmatranja. Pod 5. Naučno istraživanje. Koristi se u kontekstu naučnih istraživanja i teorija vezanih za mogućnost života van Zemlje. Na primjer, astrobiolozi proučavaju uslove pod kojima je vanzemaljski život moguć. Pod 6. Izmišljeni opis. Često se nalazi u naučnoj fantastici, filmu i literaturi koji opisuju različite aspekte vanzemaljskog sveta i njegovih stanovnika. Dakle, vanzemaljac pokriva širok spektar koncepata vezanih za hipotetičke ili stvarne vanzemaljske fenomene, bića i tehnologije. Leteći tanjir. Također, leteći tanjir ili disk je opisni termin koji se koristi za opisivanje tipa letelica sa telom u obliku diska ili tanjira. Termin je prvobitno skovan 1947. godine za opisivanje anomalnih letećih objekata. Glavne karakteristike i osobine letećih tanjira su: broj 1. Oblik. Telo je oblikovano kao disk ili tanjir, što ih razlikuje od drugih oblika letelica. Broj 2. Viđenja. Prva poznata viđenja letećih tanjira datiraju iz 1947. godine kada je biznismen Kenneth Arnold tvrdio da je vidio grupu od 9 objekata u obliku polumeseca u blizini planine Rainier u državi Washington. Arnold je uporedio njihovo kretanje sa tanjirima koji skaču po vodi, što je dovelo do nastanka termina. Pod 3. Opis. Raniji izveštaji su opisivali leteće tanjire kao srebrnaste ili metalne objekte koji mogu imati navigaciona svetla i kretati se velikim brzinama, a istovremeno pokazuju visoku manevarsku sposobnost. Pod 4. Karakteristike. Mogu sporo lebdeti ili se brzo kretati. Ponekad se izveštaju o jarkim svetlima oko objekta,
često se opisuju kao kretanje u bliskoj formaciji sa drugim sličnim letjelicama. Pod 5. Istorijski značaj. Termin leteći tanjir se široko koristio u medijima i NLO, literaturi 20. veka. Vremenom ga je zamenio opšti termin neidentifikovani leteći objekat NLO, koji je 1951. godine skovao oficir američkog vazduhoplovstva Edward J. Ruppelt. Broj 6. Značajni slučajevi. Jedan poznati slučaj viđenja letećeg tanjira je NLO u McMinnville fotografisan 11. maja 1950. godine. Dakle, leteći tanjir je termin koji se istorijski koristio za opisivanje neobičnih letećih objekata u obliku diska često povezanih sa vanzemaljskim civilizacijama i NLO-ima. Identifikovani leteći objekat NLO je vizualno posmatrani objekat koji se nalazi u ili van zemljene atmosfere i ne može se identifikovati kao poznat prirodni ili veštački objekat. Glavne karakteristike i osobine NLO-a. Broj 1. Identifikacija. NLO-i se ne mogu jasno pripisati poznatim prirodnim fenomenima, na primjer ptice, meteoriti, atmosferske pojave, ili veštačkim objektima, na primjer avioni, rakete, baloni. Broj 2. Posmatranja. NLO-i mogu biti i pokretni i stacionarni objekti, posmatranja se mogu desiti i danju i noću. Broj 3. Priroda fenomena. Neobični optički fenomeni koji se mogu objasniti prelamanjem, refleksijom ili disperzijom svetlosti u atmosferskim slojevima, na primjer područja akumulacija mikrokristale, leda, često se pogrešno smatraju NLO-ima. Broj 4. Neobjašnjivi fenomeni. Neki NLO-i se ne mogu adekvatno protumačiti u okviru postojeće naučne paradigme, što generiše interesovanje i debatu u NLO zajednici. Broj 5. Istorijskih razvoj. Termin neidentifikovani leteći objekat skovao je 1951. godine oficir američkog vazduhoplovstva Edward J. Ruppelt da bi opisao objekte koji se ne mogu identifikovati. Broj 6. Viđenja. Prijavljena su viđenja NLO-a u različitim oblicima i veličinama od malih svetlosnih tačaka do velikih objekata u obliku diska. Broj 7. Skepticizam. Mnogi naučnici i istraživači su oprezni prema izveštajima o NLO-ima, verujući da su to ili optičke iluzije ili greške u posmatranju. Stoga su NLO-i fenomene koji i dalje bude predmet debata i istraživanja, izazivajući interesovanjem i entuzijasta i skeptika. Ukoliko se svidjelo ovaj video na našoj YouTube kanalu, stavite like i pišite mi komentare, kliknite na zvončići, subscribeujte se na kanalu, zapratite naš Facebook, Instagram, YouTube, TikTok i Twitter. A na sajtu okiriatv.com, ukoliko želite to da prijaviti na website, link u opisu profili. Ćao! Respect.